Da podrška susjeda nije samo deklarativna, hrvatski premijer uvjerava i kroz administrativnu pomoć koju nude na evropskom putu. Potpisan je ugovor o evropskom partnerstvu, a održana je i prva sjednica zajedničke komisije. Koliko ćemo napredovati zavisi od domaćih političara. To se tiče prioriteta Republike Hrvatske prema Bosni i Hercegovini, dakle to je jedan ukupni napredak na evropskom putu, otvaranje pregovora, ispunjavanje brojnih kriterija, reforme, vidljiv korak naprijed i mi ćemo tu dati snažnu potporu. Kad je u pitanju plan rasta, tu smo intenzivno radili proteklih 8 mjeseci i naravno vi ste dobro upoznati da mi je i žao mi je što moram ovo reći ovdje, da nismo postigli tu suglasnost oko svih reformi. Među temama razgovora našao se izborni zakon Bosne i Hercegovine koji prema riječima premijera dvije zemlje glavni je kamen spoticanja ka dogovoru. Mislim da određeni broj zakona je poprilično dobro usuglašen. Što trebamo uraditi, to su i zakon o sudu, o VSTV-u, o graničnoj kontroli, o zaštiti osobnih podataka, naravno i izborni zakon Bosne i Hercegovine koji jako opterećuje odnose i prilike u samoj Bosni i Hercegovini, pa i otežava njen evropski put. Što se tiče izbornog zakona, smatramo da je on ključan za kvalitetno funkcioniranje svih institucija Bosne i Hercegovine. Smatramo da sva tri konstitutivna naroda trebaju biti u potpunosti ravnopravni, što naravno uključuje i hrvatski narod. Upitan kako gleda na kritike opozicije iz Bosne i Hercegovine i zašto prisustvuje otvaranju mosta u Počitelju, kazao je da je njegova uloga čestitarska i posmatračka. Koridor 5C zajednički je projekat, te je napredak važan i za Republiku Hrvatsku, između ostalog zaključuje Plenković. Tokom posjete Sarajevo održan je sastanak i sa članovima kolegija oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine.